Dobrodošli u Finansijske novosti. Pogledajmo kako se danas trgovalo na domaćim berzama. Program nagrađivanja klijenata Sviđa mi se novi je program Raiffeisen banke, kojim banka nagrađuje lojalnost svojih klijenata. U programu mogu učestvovati svi korisnici debitnih i kreditnih kartica Raiffeisen banke. Koristeći svoje kartice prilikom plaćanja roba i usluga kod trgovaca partnera s kojima banka ima potpisan ugovor, korisnici automatski učestvuju u programu nagrađivanja. Program nagrađivanja je potpuno besplatan i ne predstavlja trenutnu akciju banke, nego će se sprovoditi kontinuirano. Raiffeisen sviđalice su bodovi koji se skupljaju u okviru programa Sviđa mi se plaćanjem karticama isključivo na prodajnim mjestima označeni prepoznatljivom naljepnicom Sviđa mi se. Nakon dostizanja određenog praga Raiffeisen sviđalica, korisnik kartice stiče pravo na ostvarenje određenih popusta ili nagrada. Za svakih 10 km plaćenih karticom Raiffeisen banke kod nekog od partnera dobijate jednu Raiffeisen sviđalicu. Stanje Raiffeisen sviđalica klijenti mogu provjeriti na slipu koju dobiju nakon svake dobavljene transakcije ili na portalu usluge i izvod koji mogu pristupiti preko web stranice banke. Svaka lokacija partnera označena je prepoznatljivim naljepnicama Sviđa mi se.